Srpski narodni pokret naši na današnji dan stupio je u koaliciju sa Srpskom radikalnom strankom i obrazom, odnosno Srpski narodni pokret naši bit će na republičkoj listi Srpske radikalne stranke. Ono što je bitno to je da Srpski narodni pokret naši, Srpsku radikalnu stranku i obraz zbližava program koji je praktično identičan i koji smo zajednički sprovodili tokom svih proteklih godina. Na ovaj način, svi ujedinjeni, uspećemo da se odupremo sadašnjoj vlasti i njihovim namerama na razbijanju Srbije i srpske državotvornosti. Ono što je također bitno, mi imamo i ekonomski plan za razvitak Srbije i čitava priča kroz koju ćemo proći, kroz čitavu Srbiju, to je da se prebroje svi oni građani koji su nezadovoljni politikom režima mi ćemo izaći sa našim konkretnim programom i on se neće svoditi samo na deo kampanje u kojem govorimo da smo protiv učlanjenja Srbije u Evropsku uniju i NATO. Ne, mi ćemo plasirati javnosti i druge ideje i druge puteve kojima može ići Srbija. Jedan od tih puteva je učlanjenje Srbije u Evroazijsku uniju i Srpski narodni pokret naši taj program javnosti je predstavio još 2010 godine. I mi smatramo da je to put pravog razvitka Srbije, gde ćemo biti na pravoj strani ljudi koji nas podržavaju čitave ove godine i koji brane državotvornost Republike Srbije. Samim tim na određeni nivo podići će se i ekonomija Srbije koja neće biti uslovljavana od Evropske unije, nego će to biti jedno slobodno tržište gde će Srbija moći da izvazi svoje proizvode. Na ovaj način nadamo se da će koalicija koja će nastupiti na izborima, odnosno Srpski narodni pokret naši, Srpska radikalna stranka i obraz na čije ćemo se listi nalaziti, osvojiti ogroman broj svih nezadovoljnih građana.